U sali biblioteki Ljubiše Ređenić sinoć je održana promocija ratnog dnevnika Smena potpukovnika Đorđa Aničića. Za vreme NATO agresije 1999. godine Aničić se nalazio na mestu zamenika komandanta čuvenog 3. raketnog diviziona protivvazdušne odbrane koja je srušila stealth avion F-117 i F-16 i prema svim pokazateljima i strategijski bombarder B-2. Na promociji knjige, pored autora, govorili su i članovi borbene posluge Dragan Matić i Đorđe Maletić. Dnevnik Smena je hronološki vođen od strane autora potpukovnika Đorđa Aničića u radnoj službenoj beležnici, što je svakako zvaničan dokument, vođena hronološki iz dana u dan. Opisuje život i rad 3. raketnog diviziona, najuspešnije jedinice u borbi protiv NATO agresora. Dnevnik beleži autorova osjećanja, razmišljanja, borbene radnje kao i ličnu tragediju. Oslikan je odnos pretpostavljene komande prema borbenim poslugama kao i veliki broj pojedinaca u samoj jedinici. Svi događaji i likovi su autentični i prikazani su slikom i rečju. Aničić je zapise prikupljao u realnom vremenu svih 78 dana bombardovanja u službenoj radnoj beležnici koja je zvanično zavedena i kao takva predstavlja istorijski dokument. Moj ratni dnevnik koji sam vodio sadrži negde 285 stranica rukom pisanog teksta i kao takav je predmet interesovanja mnogih vazduhoplovnih muzeja. A ono što je vrlo značajno jeste da je ratni dnevnik objavljen je praktično na ruskom i engleskom govornom području i na to rusko izdanje, drugo dopunjeno izdanje ratnog dnevnika je u muzeju Ministarstva obrane Ruske federacije, u muzeju protivvazdušne obrane i to je za mene zaista velika čast iz jednostavnog razloga što smo sa tom zastaralom ruskom tehnikom obarali najsavremenije NATO avione. Ratni dnevnik Smena iz štampe je izašao na 10. godišnjicu NATO bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije i svojim sadržajem izazvao je veliku pažnju čitalaca. Više je razloga uticalo na to da zaživi ratni dnevnik koji je na neki način bio sakriven od pogleda javnosti punih 10 godina. I onda se na kraju pojavila ta potreba da ratni dnevnik živi. Naravno, trebalo je tu obezbediti i materijalne uslove da on ugleda svetlost dana. Pojavili su se dobri ljudi koji su to omogućili, naravno. I s druge strane, trebalo je staviti taj podvig 3. raketnog diviziona, trebalo ga je vratiti u okrilje borbenih posluga. Znači, s obzirom da je bilo manipulacija vezano za obaranje stelta mnogo, i onda je jednostavno, znači, taj ratni dnevnik postavio stvari na svoje mesto. Ministar odbrane Aleksandar Vulin 24. marta 2019. godine dodelio je potpukovniku Đorđu Aničiću vojnu spomenicu 20. godišnjica odbrane otadžbine od NATO agresije, a spomenicu mu je uručio komandant ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane Vojske Srbije general major Duško Žarković.